Sukob na relaciji ministar unutrašnjih poslova i direktor uprave policije Tuzlanskog kantona ne jenjava. Nakon što je ministar Sulejman Brkić rad direktora uprave policije Dževada Kormana ocijenio jedinicom, krenulo se u smjenu Kormana. Smijenjen je i nezavisni odbor čiju je podršku imao upravo Korman. Ministar svoj stav pravda neradom Dževada Kormana i nepoštivanjem institucije koju predstavljaju i jedan i drugi. Korman je na ocjenu uložio žalbu, ali ne želi javno istupati. Ministar unutrašnjih poslova Sulejman Brkić ocijenio je rad direktora Kormana ocjenom 1 i obrazložio je na 24 stranice. Kaže kako Korman ne dolazi na vrijeme na posao, ne poštuje ministra kao pretpostavljenog, ne dolazi na posao u uniformi, politički je ovisan o pokretu demokratske akcije, ima loš procenat podignutih optužnica. Svako od nas ili smjenjuje sam sebe ili diže svoj rejting svakim radnim danom. Ja mislim da uprava policije danas nije ono što bi trebala da bude. Ja mislim to. Da li će vlada se povezati sa mišljenjem resornog ministra, to ćemo vidjeti. Rezultat će biti konačan na kraju januara. Da se rezultat da naslutiti govori činjenica da je vlada prihvatila mišljenje ministra koji je rad komesara ocijenio lošim. Izvještaj direktora policije i od Skupštine je dobio negativno mišljenje. Korman je uložio žalbu na ocjenu, čeka formiranje novog nezavisnog odbora koji će odlučivati o žalbi. Danas ne želi pred kameru, ali je nedavno kazao da politika ima uticaja na dešavanja u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Na neki način predstavlja određene političke pritiske na rad uprave policije, odnosno njenu operativnu, prije svega, pa evo i finansijsku samostalnost. Ministar Brkić ovu izjavu direktora policije smatra zamjenom teza, dodaje i za Kormana je stajala politika, tvrdi stoji i danas. Znači, Dževad Korman je bio politički direktor uprave policije i sve ono što radi Dževad Korman, sve ono što je radio Dževad Korman je u biti rađeno po instrukcijama tadašnje politike. Struka je mišljenja da u pravno nestabilnoj državi poput Bosne i Hercegovine smjene nepodobnih kadrova preko noći sa izmjenama zakona stavljaju u zakonske okvire. Mislim da nije sreća ni za jednu državu što se to tako dešava, pa ni za jedan kanton. Posebno kad je u pitanju policija, mi svi znamo i svi učimo i svi tako mislimo da je policija trebala biti neovisna. Indikativno je da nakon svakih izbora vlast, ma koja to bila, svaki puta ide u smjenu direktora policije ili komesara, kako se nekad zvala ova funkcija, i to pod izgovorom da se do tog momenta politika petljala u rad policije. Tako je i sada. Konjić ovu pojavu komentariše ovako. Da li se vlast igra ili ne igra, to vlast je čudo. Vlast može sve. A može li vlast sve mijenjati zakone zarad čara, zarad pozicije? Znaće se zvanično za 2 sedmice.